Tačno u podne, taksisti sa severa Kosova i Metohije protestnom vožnjom kroz Kosovsku Mitrovicu iskazali su svoje neslaganje sa merama koje sprovodi Priština. Mi želimo da iskažemo naše nezadovoljstvo. Nezadovoljstvo uvođenjem samih carinskih dažbina taksi, povećanje taksi na 100%, što direktno utiče i ugrožava naša osnovna egzistencijalna sredstva, što ugrožava naš direktno ostanak i opstanak na ovim prostorima, što naravno utiče sigurno i na nabavku, otežavu nabavku goriva, a to će uticati i na, naravno, taksi naše usluge, a samim tim to će dovesti i do, na neki način, legitimnog egzodusa i odlaska naroda sa ovih prostora. Na ovaj način mi želimo da iskažemo naš bojkot, želimo da iskažemo mirnim, gandijevskim putem, naš revolt i da apelujemo na međunarodnu zajednicu, da apelujemo na sve kompetente i relevantne ustanove da utiču nekako na Prištinu, da smanje carinske dažbine, da smanje takse, da nam omogućuje normalnu egzistenciju, da nam omogućuje normalan opstanak i da eto na neki način možemo normalno da živimo i ostanemo i naopstanemo na ovim prostorima. Demokratska borba Srba u Južnoj Srpskoj pokrajini biće nastavljena i u narednim danima mirnim protestima.